أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da nastavi da govori o događajima koji su se desili poblizu poslije bitke na Bedru u historiji u vezi zeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem Abul Asa i prihvatanje islama je zabilježeno na sljedeći način. U Džemadil Ula u 5. mjesecu islamskog kalendara u 6. godini poslije hidžre poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao ekspediciju u Is. Zeid bin Harsa je bio vodič te ekspedicije. To mjesto je otprilike 4 dana hoda udaljeno od Medine i kažu historičari kada se kaže da je jedan dan putovanja, to je oko 12 milja i znači 48 milja je udaljeno od Medine to mjesto. Neki detalji u vezi ove ekspedicije su sljedeći. U Džemadil Ula u 6. poslije hidžre poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao ekspediciju 70 ashaba. Zeid bin Harsa je bio vodič i razlog za ovu ekspediciju je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio informisan da karavan Mekanlija dolazi iz Sirije i zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao ovu ekspediciju zbog toga što je taj karavan trebao da napadne muslimane i ashabi su zaustavili taj karavan i zarobili su i zaplijenili znači njihovu tu trgovinu i među zarobljenicima je bio Abul As. U Sirat Hatamu Nebiin Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše u vezi ovoga na sljedeći način da je Abul As bin Rabi bio jedan od zarobljenika. Bio je znači pritvoren, on je bio zet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a bliski rođak Hazreti Hatidže radijallahu anha. Prije ovoga bio je također zarobljen na Bedru, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao, znači oslobodio ga je pod uvjetom kada se vrati u Meku da on pošalje njegovu kćerku u Medinu, to jest Hazreti Zeynep radijallahu anha. Abul As je ispunio svoje znači obećanje, ali je i dalje ostao kao nevjernik. Zeid bin Harsa je znači ga ponovo uhapsio, doveo ga je u Medinu, ali nekako je Abul As poslao poruku Hazreti Zeynep radijallahu anha da je znači on opet zarobljen i da je doveden u Medinu i pitao ju je ako je moguće da se pobrine i da oslobodi njega
I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači završavao sabah namaz, Hazreti Zeynep radijallahu anha je rekla iz svoje kuće glasno: ovi muslimani, ja sam dala Abul Asu zaštitu. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio svoj namaz, okrenuo se prema svojim ashabima i rekao: šta god Zeynep je rekla, vi ste to čuli, tako mi Boga. Ja nemam znači prijašnjeg znanja u vezi ovoga, ali tijelo vjernika je kao jedna duša i ako jedna od njih znači da zaštitu nevjerniku, onda svi smo dužni da ga štitimo. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okrenuo prema Zeynep i rekao da mi smo dali zaštitu onome koga ti štitiš. I onda sve bogatstvo koje je uzeto od Abul Asa mu je vraćeno. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ušao u kuću od Zeynep i rekao je svojoj kćerki: dobro pazi Abul Asa, budi gostoprimljiva, ali ne smiješ da se s njime sastaješ sama, zbog toga što on tebi nije dozvoljen u ovim znači okolnostima. Posle nekoliko dana Abul As je otišao u Meku, ali ne zauvijek. On je samo otišao da se pobrine za neke stvari, vratio se brzo u Medinu i znači proučio je kelmu i šehadet i došao je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i postao je musliman. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda poslao Hazreti Zeynep njemu bez novog znači vjerskog vjenčanja. U nekim hadisima se spominje da je nikah religijsko vjenčanje znači ponovo urađeno, ali prvi hadis je više vjerodostojan i autentičan. Iz ovoga vidimo da ako žena traži da se razdvoji od čovjeka zbog toga što on ne vjeruje, zato što je nevjernik, ali ne treba da ponovo znači radi vjersko vjenčanje kada on postane vjernik. Hazreti Zeynep radijallahu anha nije živjela dugo poslije prihvatanja islama njenog muža. Preminula je u 8. poslije hidžre. Hazreti Umi Ejmen, Hazreti Souda i Selma i Atija. Umi Atija su oprali njeno tijelo prema uputama poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Umi Atija prenosi da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je naredio da operemo tijelo Hazreti Zeynep i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: počnite od desne strane i također operite dijelove tijela koji se peru u toku uzimanja abdesta. U drugom hadisu detalji u vezi ovoga su sljedeći. Hazreti Umi Atija prenosi da kada je Hazreti Zeynep radijallahu anha preminila, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: operite njeno tijelo neparan broj, na primjer 3 ili 5 puta, i poslije da je namirišu poslije 5. znači pranja, i rekao je onda mene informišite kad završite. Ona dalje kaže: mi smo informisali poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on je dao svoj neku ogrtač da koristimo.
da je u to zamotamo. Poslije je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao joj dženazu ili predvodio dženazu i onda je se spustio u mezar i ukopao je svoju ćerku. Hazreti Zeynep radijallahu anha je znači za sebe ostavila 2 djece, Ali i Umama. Prema jednom hadisu da Ali je preminuo dok je bio dijete. Prema drugom hadisu da je dostigao punoljetnost. Ibni Asakir je rekao da je on ubijen u toku bitke Jarmuk i da je kada su osvojili Meku jahao iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A da je Umama, kćerka Hazreti Zeynep, poslije smrti Hazreti Fatime radijallahu anha, da je nju Hazreti Ali oženio. Hazreti Abul Asov, znači trgovina je bila u Meki i on nije mogao da ostane u Medinu i otišao je natrag u Meku sa dozvolom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zbog toga što je boravio u Meki, on nije se mogao uključivati sa muslimanima na ekspedicije ili borbe. On je u 10. hidžretskoj učestvovao pod vođstvom Hazreti Alija i kada se vratili, rečeno je da ga je Hazreti Ali postavio guvernerom Jemena. I poslije smrti Hazreti Zeynep Abul As nije živio dugo i zapisano je da je preminuo u 12. hidžretskoj. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb je zapisao u vezi Abul Asa i kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio zadovoljan u vezi njega. On piše da je Abul As bio da li je sestrić ili bratić od Hazreti Hatidže radijallahu anha. Iako je bio mnogobožac, on se prelijepo odnosio prema njegovoj suprugi i uvijek bi znači ponašao se prelijepo. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi često hvalio ga i govorio bi da je on uvijek se obhodio prema njegovoj kćerki dobro. Abul As znači je preminuo u eri Ebu Bekra radijallahu anhu, njegovog hilafeta 12. hidžretskoj i njegova supruga je preminula Zeynep radijallahu anha u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači onaj hadis koji sam naveo ranije u vezi Hazreti Alija da ga je postavio za guvernera je znači kao ti detalji su malo sumnjivi. Njegova kćerka Hazreti Umama koja je bila vrlo draga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je udala se za Alija radijallahu anhu poslije smrti Hazreti Fatime radijallahu anha, ali ona nije imala djece. Borba Safik se desila u Zulhidža 2. hidžretskoj. Razlog tome je kada su se Mekanlije vratili poraženi sa Bedra. Ebu Sufjan je rekao da neće da se znači kupa, da neće da stavlja ulje na kosu dok se i zakleo se, znači dok se ne osveti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da se neće kao smiriti. Prema jednom znači zabilješci kaže se da je Ebu Sufjan krenuo sa 200 kao vojnika ili prema drugom zabilježju se kaže da je otišao sa 40. Ebu Sufjan nije išao regularnim putem u Medinu, išao je drugim putem prema Nadžabu i u Kanab, znači dolini se
stavio svoj kamp blizu Jetib planine koja je 12 milja udaljena od Medine. Kinad je znači vrlo poznata dolina Medine koja se nalazi između Uhuda i Medine. Ebu Sufjan je krenuo po noći i došao je također kasno u noć u Benu Nezir. Huej bin Ahtab je prvi došao kod njega. Ebu Sufjan je došao kod njega, ali mu on nije otvorio vrata i onda je otišao do Salam bin Miškam koji je bio poglavica i također blagajnik Benu Nazir plemena. Ebu Sufjan je tražio od njega dozvolu da uđe kod njega i on ga je znači ugostio. Tu također su razgovarali o mnogim stvarima u vezi naroda i u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači tražio je informacije u vezi dnevnog rada poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda Ebu Sufjan se vratio kasnije u noć i došao kod svojih u kamp. Onda je poslao nekoliko Kurejšija u Urez, to je blizu Medine, i tu se znači bilo dosta stabala hurmi i oni su zapalili nekoliko tih polja i ubili su jednog Ensariju. Ma'bad bin Amr se zvao, prema nekom hadisu se prenosi da se tako zvao Ensarija, i ubili su njegovog pomoćnika. I Ebu Sufjan je tad kao osjetio da se do neke mjere znači osvetio i onda se on smirio i vratio se u Meku sa svojom armijom. I rečeno je da je ovo znači urađeno te iste noći kada je on se sastao sa Salam bin Maškam. Abu Lubaba bin Bešir bin Munzir je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači poslao u 5. Zulhidže, 22. mjesecu poslije hidžre, kada je znači saznao šta je Ebu Sufjan uradio. Poslanik je poslao s njim 200 znači ashaba, neki su bili znači muhadžiri, neki su bili ensarije i krenuli su za Ebu Sufjanom. Karkala Kudar, tu su došli u to mjesto. Ebu Sufjan, njegova armija su znači dalje bježali, ali su bacali vreće geršla, tada su oni znači jeli, to je bila njihova hrana. Muslimani su znači kupili te vreće koje su oni bacali i zbog toga se ova borba zove borba Savik, znači geršlo je na arapski Savik. Ebu Sufjan i njegova armija su pobjegli, muslimani znači nisu mogli da istignu i tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio sa svojom armijom. I ashabi su pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem jel se ovo smatra našom borbom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da, iako se borba nije desila, ovo je kao se smatra. Također je zabilježeno da se pod sličnim imenom nazvata druga borba poslije Uhuda. Tabari je spomenuo 2 borbe pod imenom Savik. Jedna prije Uhuda, u kojoj smo detalje spomenuli sad, a druga poslije Uhuda. Sirat ibn Hišam i druge nazvali su bitka of Badr al-Muid, ovu drugu bitku. Spomenut ću neke detalje. Kad je Ebu Sufjan poslije Uhuda htio da se vrati, on je uzvikivao
i govorio da ja dajem obećanje da godinu poslije ove bitke mi ćemo se kao sukobiti ponovo i naveo je mjesto. Kod Badru Sufra, to mjesto gdje su Arapi se skupljali i trgovali. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio Hazreti Omeru radijallahu anhu, reci im da mi ako Bog da prihvaćamo taj izazov. I onda su znači se svi razišli. I prema ovome znači dogovoru poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sljedeće znači godine u to isto vrijeme krenuo prema Bedru i kampovao je 8 dana čekajući Ebu Sufjana. Ebu Sufjan je znači otišao izvan Mekke, Mudženna mjesto, nekoliko znači grad koji je izvan Mekke. I onda je našao izgovor u vezi suše i vratio se u Meku i nije imao znači hrabrosti da krene protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ljudi su zvali ovu armiju armija Sevik zato što su znači pili neku vodu napravljenu sa geršlom. U vezi prvog Kurban Bajrama se kaže kada se vratio iz borbe sa Vik u drugoj poslije hidžre, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači obilježio prvi Kurban Bajram. Znači to je bio prvi Kurban Bajram muslimana. 10. Zulhidža. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao izvan Medine sa svojim ashabima i klanjao je Bajram namaz i također je tu zaklao kurban svojim blagoslovljenim rukama. Rečeno je kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio u Medinu iz ekspedicije Benu Kanka, bio je znači Kurban Bajram i poslanik sallallahu alejhi ve sellem i svi ashabi koji su imali znači kurbane su ih zaklali u 10. Zulhidžeta i otišao je sa ashabima u mjesto Idga i tu je znači klanjao prvi Kurban Bajram namaz i ovo je bio znači prvi Kurban Bajram koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem predvodio znači taj namaz i da je tu zaklao jednu ili dvije koze svojim rukama. Džabir bin Abdullah prenosi da kada su se vratili iz ekspedicije Kenka, oni su 10. Zulhidžeta znači zaklali kurbane i ovo je znači prvi put znači da su muslimani uradili kurban i rekao je da se to desilo u Benu Selma mjestu i kaže prebrojao sam kurbane i bilo ih je 17. I ovo je iz Tarih Tabari zabilježeno. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb u vezi ovoga piše u pečat poslanika knjizi, kaže da u Zulhidžetu Kurban Bajram se proslavio 10. Zulhidžeta i on kaže da tada su klanjali Bajram namaz i ko je god znači mogao prinio je kurban i podijelio je svojoj rodbini znači i ostavili su sebi svoj znači dio i također Hazreti Mirza Bashir Ahmed tu opisuje detaljno da ljudi znaju zaista kako se kurban i dijeli i kolje, znači na koji se način dijeli i on kaže znači na Kurban Bajram hiljadama, stotina kurbana se u muslimanskom svijetu znači kurban prinosi i ovim se prisjeća na žrtvovanje Hazreti Ibrahima alejhi selama znači i Hazreti Ismaila i
Hazreti Hadžera i njihov znači to žrtvovanje kroz koje su oni prošli i kroz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači ovo ostaje znači živo sjećanje i znači ovo nam govori da sve naša imovina, sve životi, sve što imamo treba da budemo spremni da to žrtvujemo radi Allaha dželešanuhu. Hazret Mirza Ahmed Bashir Ahmed Sahib dalje piše da se Bajram namaz, znači Kurban Bajram, obavlja ili to je kada se hadž završava. Hazreti Fatima radijallahu anha je također se udala u drugoj hidžretskoj. Hazreti Ali radijallahu anhu je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se oženi Fatimom i poslanik sallallahu alejhi ve sellem vrlo rado je to prihvatio, taj brak. Hazreti Anas radijallahu anhu prenosi da Hazreti Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu su tražili da se ožene Hazreti Fatimom, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem im nije odgovorio. Znači kada istražujemo da nalazimo da je Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu prvo tražili da se ožene njom, pa onda Hazreti Ali. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi da je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pitao ga da li bi dozvolio da on oženi Hazreti Fatimu radijallahu anha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pitao da li ima išta za vjenčani dar. Ja sam mu odgovorio, Hazreti Ali radijallahu anhu kaže da imam svog konja i oklop. Poslanik mu sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao treba ti konj, ali prodaj taj oklop. I Hazreti Ali kaže da je prodao ga za 480 dirhama i onda sam, kaže, to znači za vjenčani dar pobrinuo se. I drugom hadisu se prenosi da je znači to prodao Hazreti Osmanu radijallahu anhu. I tu se zabilježava da ne samo da je platio za taj znači Hazreti Aliov oklop, ali je i također vratio mu ga nazad. On kaže ja sam donio tu zaradu i stavio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u krilo. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao nešto Bilalu radijallahu anhu i on mu je rekao da kupi neki parfem i da donese mu ga. I onda je također naredio drugima da pripreme vjenčani dar za Hazreti Fatimu radijallahu anha. I znači krevet je kupljen i jastuk. Znači vjenčani dar također može da bude u ovakvom obliku. Neki ljudi kažu poslije braka da ne moraju dati taj vjenčani dar. Ali ovo nam pokazuje da vjenčanim darom, znači oni su isplatili ove troškove. Prema drugom hadisu prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u vezi znači ovog braka da Allah dželešanuhu mi je naredio da ovo uradim. Kada je znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao svoju kćerku, rekao je Hazreti Aliju kada Fatima dođe kod tebe ništa joj ne govori dok ja ne dođem. I onda Umi Emin je došla sa Hazreti Fatimom i sjele su u jedan dio kuće. Hazreti Ali kaže ja sam sjedio na drugoj strani i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao i rekao jel moj brat ovdje? Umi Emin je rekla tvoj brat, a ti si udao svoju kćerku za njega. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da brak se može desiti između rođaka. On nije moj biološki brat. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao i tražio je od Fatime radijallahu anhu da mu donese vode. Hazret Fatima je donijela zdjelu vode koja se nalazila u kući. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo gutljaj vode i držao u svojim ustima. Onda je vratio unutar te zdjele.
Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Fatimu da priđe bliže i prsnuo je tom vodom po glavi i molio se rekavši: O Allahu moj, ja nju stavljam i njenu djecu pod tvoju brigu i sačuvaj ih od prokletog šejtana. Onda je rekao: pogledaj na drugu stranu. Ona je to uradila i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poprskao malo te vode između njenih ramena. I onda je uradio isto i Hazreti Aliju. I onda je rekao: idi svojoj porodici u Allahovo ime i uz Allahove blagoslove. Na drugom mjestu kaže Hazreti Ali prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u toj zdjeli uzeo abdest i onda je tu vodu poprskao po Hazreti Aliju i Fatimi radijallahu anha. I molio se: Allah moj, blagoslovi oba dvoje njih i njihov brak. Hazreti Ajša i Hazreti Umi Salma prenose da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem im naredio da spreme Hazreti Fatimu radijallahu anha i odvedu Hazreti Aliju. I onda kažu da su pripremile prvo kuću i onda napravile jastuke. Onda su odnijeli također i hurme, grožđice, slatku vodu. I onda su stavili kao neki drveni stolić da mogu oni svoju odjeću tu da odlože i da mogu oni da također vješaju kao kožu s vodom na to. Ona kaže: nismo vidjeli bolje vjenčanje od Hazreti Fatiminog radijallahu anha i da na znači vjenčanju je bilo hurmi, geršla, još neko jelo napravljeno sa buterom, kozijeg sira. Hazreti Asma binti Umejs kaže da u to vrijeme njihova znači svadba je bila najbolja. Ovaj znači brak i njihovo vjenčanje je zaista prelijep primjer kakav treba jednostavnost da bude. Ovaj znači brak Fatime radijallahu anha i Alija radijallahu anhu je spomenut mnogo detaljno u ovoj knjizi. Još neki važni detalji su spomenuti koje ću da spomenem. Rečeno je da je Hazreti Fatima radijallahu anha bila najmlađe dijete poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači mnogo, ona je njemu bila najdraža, Fatima radijallahu anha, i ona zaista je imala mnoge kvalitete dobre. Kad je ona znači imala 15 godina, razni prijedlozi za brak su dolazili. Bio je prvi Ebu Bekr radijallahu anhu, pa onda Omer radijallahu anhu. I kada su oni shvatili da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čekao na Alija, onda su oni njega podstakli da treba da traži znači Fatimu radijallahu anha da se oženi s njom. I onda znači iako je Hazreti Ali izgleda želio to, ali je bio stidljiv, ali je poslije predložio brak. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je već dobio znači od Allaha dželešanhu objavu da brak između Alija radijallahu anhu i Fatime radijallahu anhu treba da se desi. I onda kada je Hazreti Ali znači rekao ili tražio Hazreti Fatimu da se uda za njega, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da mu je od Allaha već pokazano u vezi ovoga. I onda je poslanik pitao Hazreti Fatimu radijallahu anha da li znači želi da se uda za Alija radijallahu anhu. Ona je samo bila znači nije ništa odgovarala zbog toga što je zaista i ona bila stidna, ali je ovo pokazalo da je ona prihvatila tom svojom šutnjom. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao ensarije i muhadžire i
objavio znači brak između Hazreti Fatime radijallahu anha i Alija i ovo se desilo ili na početku ili sredinom druge hidžretske. I ovo je dova koju znači roditelji novih bračnih parova bi trebali da uče. Sada trenutno mnogi problemi između mladenaca se dešavaju i to se i povećava, ali to je zbog toga što su sve više i više privrženi materijalizmu i oni ne obraćaju pažnju na njihovu vjeru i naređenja Allaha dželle šanuhu. Da oni daju prednost znači vjeri i da se mole na ovakav način i da roditelji ispune svoje dužnosti na ovaj način, onda brakovi bi ostali zajedno. I prijevod dove je Allahu moj, blagoslovi znači njihovu vezu jedno prema drugom i također blagoslovi sve veze koje će oni da stvore sa drugima i blagoslovi njihovo potomstvo. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib dalje piše da poslije ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je njih ostavio i vratio se. Posle nekog vremena kada je poslanik posjetio Hazreti Fatimu radijallahu anhu, ona je rekla, Harsa bin Numan, on je ensarija bio, da ima nekoliko kuća i pitala je poslanika sallallahu alejhi ve sellem ako bi mogao da pita da im da jednu kuću da bi oni mogli živjeti bliže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, on je toliko svojih kuća ispraznio radi nas, ja se kao stid ga je bilo da ga pita ponovo. Kad je ensarija saznao Harisa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem želio ovo, on je požurio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao, o Allahov poslaniče, sve što ja posjedujem pripada tebi, tako mi Boga, šta god ti uzmeš od mene ili prihvatiš od mene, to je znači najviša sreća meni. I on je insistirao i ispraznio jednu svoju kuću i dao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i posle toga Hazreti Ali i Fatima radijallahu anha su se preselili u tu kuću. Iako nisu imali mnogo, Hazreti Ali i Hazreti Fatima radijallahu anha su uvijek pokazivali zadovoljstvo i prenosi se da je Hazreti Ali radijallahu anhu rekao, kada je Hazreti Fatima se požalila da je boli ruke od mlina, neki zarobljenici su znači bili dovedeni poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ona je otišla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i sastala se kod Hazreti Ajše radijallahu anha i rekla joj zbog čega je ona došla. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada se vratio, Hazreti Ajša mu je rekla da je Hazreti Fatima radijallahu anha posjetila i zbog kojeg razloga. Hazreti Fatima radijallahu anha kaže, kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao, mi smo već bili u krevetu i mi smo željeli da ustanemo, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ne ustajemo i onda je sjeo između nas i kaže, osjetila sam njegove hladne noge blizu mojih prsa. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, zar ne bi ja tebi trebao reći nešto što je bolje od onoga što si ti tražila. Kad vas oba dvoje ležite u krevetu, učite Allahu Ekber, Allah je najveći 34 puta, Subhanallah, hvaljen je Allah 33 puta i Alhamdulillah, sva hvala pripada Allahu 33 puta. Ovo je za oba dvoje vas bolje nego da vam dam radnika. Ovo je Sahih Muslima hadis. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dok je spominjao u vezi života poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
spomenuo je ovo i rekao da je iz Buharija. I također navodi kako se Hazreti Fatima radijallahu anha žalila poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i tražila je radnika. Da je želio poslanik bi mogao znači da to ispuni njoj, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sve što je u posjedu bilo njegovom dijelio to svojim ashabima, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio pažljiv i nije želio da znači daje mnogo svojim koji su mu bili blizu i njegovoj rodbini, jer u budućnosti neki bi mogli znači da dođu u taj zaključak da ako je ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači radio, da onda i oni to kao mogu da rade i zadržavaju tog naroda bogatstvo za sebe sam. Nažalost, muslimanski vladari ovo smatraju da je u redu na današnjici. I znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dao to Hazreti Fatimi kao znak pažnje u vezi ovoga. Ali znači Allah dželešanuhu je dozvolio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dio to je bogatstva za sebe, za njega, za njegovu porodicu i rodbinu, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači je vrlo pažljivo to radio. Muslim Maud radijallahu anhu je rekao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vezi ovoga bio vrlo pažljiv. I ako, na primjer, samo od svoga dijela on bi to dijelio svojoj rodbini i porodici. Da li znači svijet može da predstavi ovakvog vladara koji se ponaša prema svom narodu i bogatstvu svog naroda na ovakav način? I ako postoji takav primjer, onda su ti vladari zaista sluge poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prate njegov znači primjer. A drugačije nigdje u nikakvoj drugoj religiji ne možemo naći ovakav primjer. Ostatak, ako Bog da, ću da spomenem u budućnosti. Sada želim da usredim vas da se molite u vezi trenutne situacije u svijetu. Sada zapadni svijet i novinari iz Amerike i da Zapad i Amerika znači trebaju da imaju limit u ovome i da trebaju da oni budu ti koji će da pomognu da mir se znači uspostavi između Izraela i Hamasa i da uspostave znači da zaustave znači ovaj rat. Oni također pišu da izgleda da umjesto da postižu mir, oni kao doljevaju na tu vatru rata. Nedavno su bile vijesti da je vrlo važan znači političar podnio ostavku u Americi zbog toga što mnoge okrutnosti se dešavaju nedužnim Palestincima i da znači velike sile trebaju da urade nešto povodom toga. Ovo nam pokazuje da zaista postoje dobri ljudi među tim političarima i mnogi jevrejski znači svećenici u medijama govore protiv ovoga i ove nepravde. Ruski ministar je također rekao ako se ovo nastavi onda će se rat da proširi u cijelom regionu. Prema mom pogledu ovo bi se moglo da u cijelom svijetu proširi. Ovi ljudi zaista moraju se dozvati i kao što sam ranije rekao, muslimanski svijet se treba ujediniti i da govore sa jednim glasom. Znači postoji oko 53-54 muslimanske zemlje, da oni svi dignu jednak, znači ujedinjeni glas
to bi imalo neke koristi. 1 ili 2 glasa nemaju nikakav uticaj. I ovo je način da se postigne mir u svijetu i da zaustavi ovaj rat. Onda muslimanske zemlje moraju sve da urade da sačuvaju svijet od razdora, da im Allah dželešanu pomogne da to urade. U svakom slučaju mi moramo se fokusirati na molitvu da Allah dželešanu zaustavi ovaj rat i da Allah dželešanu sačuva nedužne Palestince i sačuva ih od budućih okrutnosti, da Allah dželešanu istrijebi nepravdu iz svijeta gdje god to bila nepravda i da Allah dželešanu nam podari da se molimo. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.